Danas su zvanično otpočeli radovi na izgradnji mosta Musala u samom centru grada Mostara, koji je srušen tokom ratnih dejstava 1992. godine. Prema riječima Rijada Hebiba, direktora Direkcije za obnovu i izgradnju Mostara, nekadašnji armirano-betonski most sagrađen je daleke 1936. godine. Novi će most izgledom biti identičan prethodnom. Vrijednost projekta je 2.777.000 konvertibilnih maraka, a rok za završetak radova je 11 mjeseci. Hebib se zahvalio na pomoći predstavnicima gradske uprave Mostara i općine Stari grad, te pripadnicima španske brigade Esfora koji su bez naknade pristali da demontiraju most. Dogradonačelnik Mostara Safet Oručević je o početku izgradnje mosta Musala rekao: zato ćemo danas i poručiti našim građanima da i pored svih političkih i drugih problema intenzivno nastavljamo graditi svoj grad. Mi Mostar podižemo iz temelja i iz ruševina gradimo novi grad u starom ruhu. To je težak posao, ali mi ne želimo da propustimo ovu šansu koju imamo jednom u posljeratnoj istoriji.